Dobro jutro, možemo li na posao? U Budvi i danas ista situacija kao prethodnih dana. Ispred zgrade policija, a u holu privatno obezbjeđenje koje propušta samo one koji su na njihovom spisku. Smijenjenih predsjednika opštine i skupštine opštine Budva, Marka Carevića i Krsta Radovića, na tom spisku nema, pa im ni danas nije bio dozvoljen ulazak u opštinsku zgradu. Ovo je sramota. Ovom policijom ovdje koja je bačena u blato, ovi ovdje su bačeni u blato, ja mislim da se njima tu ne stoji da moraju da slušaju neku bandu i mafiju koja je unutra sakrivena. Ali to je prosto nevjerovatno, vi morate sami da se zapitate šta radite. Budvanska stanica policije je pretvorena u islednički centar. Građani se svakodnevno privode i isleđuju. Neki na najbrutalniji mogući način. Zato apelujem na komandira i načelnika policije da prestanu to da rade. Ono što je jako važno, uvaženi građani, nemojte da se plašimo. Ustala je čitava Crna Gora i samo budimo civilizovani, ne smijemo dozvoliti da se jedna kap krvi prolije. Ovi momci su zarobljeni. Oni rade svoj posao, iako ga ne bi normalan čovjek nikad radio na ovaj način. Ali oni su zarobljeni, rade svoj posao. A mi ćemo biti uporni i istrajni. Ima na spisak, ajde, vidi, da ćemo vam upisati. Bivša urednica televizije Budva, Iva Bajković, izvela je performans ispred ulaza u zgradu opštine. Dovela je magarca. Okupljeni građani pitali su da li je i on na spisku privatnog obezbjeđenja.